pogled čovjeka u ženu koja mu nije mahrem. Zabranjeno je muškarcu da gleda znači u ženu koja mu nije mahrem. Ovo kada govorimo da gleda, znači da gleda u lice i u šake. A mimo toga mu je svakako zabranjeno, to nema znači nikakve sumnje. Nego govorimo pogled znači u lice žene i u šake žene koje nisu avret kod jednog dijela islamskih učenjaka, tauka, kao što smo govorili. Kaže uzvišeni Allah tebarak i ta'ala kulli mu'minine yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Reci vjernicima neka obore od svojih pogleda ili dio svojih pogleda i neka čuvaju svoja stidna mjesta. Kaže Ibn Qayyim u svom djelu Raudatul Muhibbin, budući da je pogled a put ka čuvanju, ili čuvanje pogleda, put ka čuvanju stidnog mjesta počeo je uzvišenje Allah za čime? Pogledom. Kulil mu'minine je guddu min absarihim mu jahfadu furuđahum. Neka prvo obore od svojih pogleda, pa neka čuvaju i neka čuvaju svoje stidna mjesta. Pa je počeo da barak tala jednom stvari, da to bude znači, preventiva za čuvanje onoga što je u osnovi, znači, ciljano da se čuva. Pa je pogled, znači, nije čuvanje pogleda, nije naređeno samo po sebi. Je u redu. Čuvanje pogleda nije naređeno. Nego, budući da taj pogled vodi u nešto što je zabranjeno, sredstvo do toga biva šta? Zabranjeno. U redu. Gledaš u šumi u bukvu. Je ti zabranjeno da gledaš u bukvu? Nije. Zašto? Zato što taj pogled ne vodi u ono što je Allah zabranio, može samo voditi u to da povećaš svoj iman, tako subhanallah, kako Allah zelo stvorio ovaj, jeli, sve što nas okružuje u najljepšem obliku. Pa te to ne vodi u zlo i u zabranju stvar. Pa je znači čuvanje pogleda je zabrana sredstva. Ha. Je zabrana čega? Sredstva. U redu. Pa nije uzvišen Allah tebarak je otala naredio da se uopćenito obore pogledi, nego kaže min ebsarijim, od pogleda. Od pogleda, jer čovjek, znači imamo poglede koji su šerijetski su dozvoljeni. Znači bit će pogled koji su šta šerijetski dozvoljeni. I nekada ne možemo u potpunosti čuvati pogled, kao što ćemo doći kasnije, pa ćemo vidjeti da ponekad pogled biva ne tvojom voljom, pa ga nisi čuvao. Ali zato se kaže min ebsarijim, od pogleda. Znači nije naređeno, jer to bi bilo opterećenje čovjeka mimo šta njegovih mogućnosti. Šta mislite, kažete jednom čovjeku, izađite u Bosni i Hercegovini, u bilo koji grad hoćete. Izađite i čuvajte svoj pogled. Bolje da mu kažeš prekopaj bjelašnicu s jednog mjesta i prinesi na drugo. Pa tako, kako ćeš čuvati svoj pogled? Kad gdje god pogledaš, je haram. Je haram. To bi znači bilo opterećenje mimo mogućnosti, pa uzvišen je Allah, znajući našu slabost kao ljudi, nije nas opteretio onim što ne bi šta mogli podnijeti. Onim što ne bi mogli podnijeti. Pa kaže, je guddu min absarihim, neka obore od svojih, znači, pogleda. A rekao je nakon, pa zdao kaže, kulil mu'minine je guddu min absarihim, neka obore od svojih pogleda, i nije rekao, jahfalu min furuđihim, neka čuvaju od svojih stidnih, nego o jahfalu furuđam i čuvaju stidna mjesta. Pa je stidno mjesto, jer čovjek u stanju da čuva stidno mjesto općenito? Jesu. To je u stanju. Ko želi? Nikakve problema nema. Nikakve poteškoće u tome nema. Pa nije dozvolio, znači, jeli, da se čini, ovaj, da se tretira stidno mjesto kao jeli, pogled. Jer je pogled put ka tom nemoralu, pa je onda zabranjeno ono što se može od njega čuvati. A nemoral je, znači, zabranjen općenito. Imamo hadis Ibn Abbas, poznat hadis, da je došao, poslanik sallam, da je jahao na devi, na hađu da je bio, pa je za njega bio Fadl, brat Ibn Abbas. Pa je došao i zaustavila ga jedna žena da ga nešto pita, pa je počeo da gleda u njega. I ona je gledala u njega. Pa je uzeo poslanik sallam i okrenuo mu glavu na drugu stranu. Pa je to osuda od poslanika sallam ili potvrda. Odsuda,
negiranje znači takvog postupka. Gledaš pa mu je okrenut. Samo što je poslanik sa osvijem bio blag, znači u osuđivanju zla. Ali dovoljno jasan. Ali dovoljno šta? Jasan. Jer samo to okretanje, znači glave na njegovu stranu, ukazuje da, da je taj postupak neispravljen. Taj postupak, znači, ne treba, ne treba upražnjavati. Smisla, znači, gledati u, ili u lice žene. Dalje, imamo hadis Jarira ibn Abdillah al-Bajali. Jarir ibn Abdillah al-Bajali. Ashab, on je primio islam možda 2-3 mjeseca prije smrti poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Kaže, pitao sam poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, o Seltuan, nazratil fuđa'e. Nazratil fuđa'e, to je iznenadni pogled, znači koga čovjek usmjeri, pa kaže, Rasulullah, sallallahu alaihi wa sallam, fa emareni en asrife basari, pa mi je naredio da usmjerim svoj pogled na drugu stranu. Da ga usmjerim na drugu. Jer to je taj braćo min epsalih, da čuvate od svojih pogleda. Čovjek ne može čuvati sve svoje poglede, to je nemoguće. Ali može čuvati, znači nakon tog prvog pogleda, čuva ono jeli, što je preostalo, kako došlo hadisu. Ibn Burejde kaže, rekao je moj babu, to jeste Burejde radi Allah, tamo kaže, da je Ali upitao poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, je rekao poslanik Ali, kaže, ja Ali, la tatba en nazrate nazre, fe inne leke l'ula, o lejse tlake l'akhire. Kaže, u Alija nemoj ovaj gledati, ovaj ponavljati pogled, jedan put vidiš, pa drugi put, pa treći put. Kaže, tebi je prvi pogled, a drugi nije tebi. To misli se, za prvi nemaš grijeha, a za drugi već šta imaš. Jer je drugi učinjen namjerno, tako? Drugi učinjen namjerno. Drugi pogled je namjerno. Dozvoljeno je čovjeku da gleda u ženu, ako je u tome velika korist. Ako u tome je velika korist. Znači, a ovu veliku korist ne procenjuje ljudska duša. Ljudska duša, kada je god upitaš dušu, kaže, pa živ bio narod, da je korist, samo gleda. Tako, ne procenjuje tvoja duša, nego procenjuju šerijetski tekstovi, procenjuju riječi islamskih učenjaka koji su pojasnili, znači, ciljeve šerijata, na osnovu argumenta. Jeste kada je, znači, u velika korist. To je pogled. Zato što je rečeno min ebsarihi, od pogleda. Znači, jedan dio pogleda se čuva, 80%, 90%, a 10% se šta? Ne čuva, jer u tome pogledu je šta? Kao što ćemo vidjeti, gdje se to ne čuva pogled, gdje nije dužan da se čuva pogled, gdje je bolje da čovjek pogleda ono što je šta? Haram. Možete misliti da je bolje da čovjek gleda ono što je haram. Pa vidjet ćemo, doćemo do toga. Znači, ovaj, čuva se dio pogleda. Dok je za stidam je stvarno šta, da se čuva općenito. Može čovjek kazati, radi koristi velike, počinit ću nemoral. Kako tu može biti velika korist? Kakva je to korist? Kakva to korist može biti da čovjek počini? Ne može biti korist. Ali u pogledu može biti korist. U pogledu može biti velika korist. Pa i zbog toga i osnova tome je hadis Alija radijallahu anhu, koga bi Buhari sunen sahih, kada mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da ide da prati onu ženu što je Hatib ibn Abi Belta napisao pismo šta? Mušricima obavještava i o dolasku poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači, u Meku. Pa je došao i želio da je obavijesti time, znači. Pa je Alija pratio tu ženu i da kaže na to i to mjesto, tu i to dolinu, naći ćete ženu da sjedi. I obraća dokaz za poslanstvo. Ko to može poslanika sad obavijesti? Gdje će ta žena biti u toj i toj dolini? On je prati. Nije ona sada tamo da je nekom obavijestio, prego ona čeka vas 5 dana tamo. Žena ide prema, stala da se odmori, tako pola sahata, sahat dva, odmori se, ospava i nastavlja, znači, svoj put. Bez spava večer. I te kaže, za njom prate naći to i to i to i dolni, kaže, ima pri sebi pismo. Napisao ga je Hate. I dolaze njoj i kažu, vadi pismo. Kaže, nemam pismo. Kaže, ali kaže, vallaha i poslanik sam se ne laže. Vadi pismo, ću te, kaže, raspremit ću te na suhu. I dode sva odjeća, vadi pismo. Pa kada je vidjela ozbiljnost da se Alija ne šali, znači, pismo mora biti, gdje je, ja ne znam, ali mora biti pri tebi, a mi ćemo ga naći sigurno. Pa izvedila je za svog pasa, ovako izvedila je pismo. Ovaj. Pa je došao, jel, nazad tim pismom, Medinu, Omer de Lava, traži da presudi on, Hatim. Kaže, Allah, posljednička je to je monarki, kaže, dozvoli mi, kaže, da ga skratim. Pa kaže, o Omere, kaže, zar si zaboravio da on učesnika Bedra? Da on učesnika šta? Bedra.
A kaže uzvišeni Allah je pogledao srca an Allah azuđuje pala'ala ehli bedri fa kale i'amlu ma šitum fa lakum fa lakum. Pogledao, kaže, srca u Bedrija, u njeva srca rekao, kaže, radite što hoćete, ja sam oprostio. I zato, braćo, čovjek ne treba, kada vidi pri muslimanu zlo, vidi pri njemu nekakvo ružno djelo koje čini, ne treba odmah trčati sa osudom da ga, da ga bruka i da ga sramoti. Možda taj čovjek ima dobri djela kod Allaha, koja će mu pokriti to djelo da se ne vidi. Jel u redu? Pogledajte, ovo nije bila mala stvar. Da pošalje pismo iz Meke, iz Medine u Meku obavještava mušrike o tome da poslanik, to je izdaja. I to je rad protiv poslanika, sad smo u korist mušrika. No međutim, poslanik sa osrame je rekao, uzvišen je Allah, kaže, pogledao u srca Bedrija, pa im je rekao, radite što želite, pa ja sam vama, naravno, ne mislim se time, činite i kufr, činite, kao što je rekao poslanik, ne smeta Osmanu šta uradi nakon danas. Ne znači da će Osman činiti širke, tako, ili da će, da može Osman činiti nemoral i da mu je to dozvoljeno. Nego hoće se kazati, toliko on ima kredita, u redu, toliko ima dobrih dijela, da to nije lahko potrošiti. U redu. Time se hoće, znači to se hoće, jeli kazati. A u protivnom, širk da počini i poslanik, ili bilo ko od poslanika, ne bi bilo oprošteno, pa kako onda obični ljudi. Što je svakako nemoguće da neko od poslanika učini ni veliki grijeh, a kamoli širk. Pa je vratio to pismo, znači, kaže Hatib, Hatib se pravdao, kaže Allahu poslaniče, vallahi, kaže, moja ljubav prema Allahu i prema poslaniku se povećala. Vallahi, to Allahu poslaniče nisam uradio i ljubav prema kufru, nego sam to uradio, kaže, što svako ima među mušicima nekoga ko će mu štiti porodicu, pa sam ja, kaže, htio nekakav kontakt da ostvari, ništa drugo. No, međutim, kazao je stvar koju nije šta smio, koju nije smio reći, ništa više je od toga. Tako da je poslanik, znači, prešao preko toga. Kaže Ibn Hađar, u ovome hadisu je dokaz da je dozvoljeno gledati u stidne dijelove žene, ako je u tome velika korist, ako je u tome darura koja se ne može izbjeći. Je li mogao Ali da raspremi da ne gleda? Nije mogao i da nakon toga mora gledati. Možda je stavila to negdje na svoje tijelo, privezala to na tijelo, mora vidjeti gdje je tako. Morao bi gledati u njeno šta. Jer Ali je naumio šta da je? Raspremi, pa znači u tome nema nikakve znači smetnje, ako je u tome velika, a za nije korist da se to spriječi pismo, da kažemo ne, a ovdje bila ja, ali nemoj, boj sa Allaha dođe, nemoj, gledati u sidno mjesto žene, neko, taman obavijestila ona šta, mušike nema veze, ali ti ne smiješ gledati ono što je šta, zabranjeno, nije, uzvišen je Allah, te barek dala, tako nas znači poučio. Neka ulema je dozvolila prilikom određenih kontakata između muškaraca i žena, znači kupovina, prodaja i tako dalje. Kažu i tu je nužda nekakva da se gleda, međutim, ta nužda je Allah ta'ala da, iako jeste nužda, onda se gleda tamo gdje je nužda. Ali da nužda dođe, da dođe žena, kupuje od čovjeka i gleda u njega i on gleda u nju, znači pričaju jedno sa drugim. Dobro, doćemo do pitanja gledanja žene u muškarce. To nije nužda. Ako postoji nužda u tom momentu, onda to bi bila nužda. Protivno, ne bi se tretirala, ne tretira se nužda.